događaji koji su se javljali u i oko Sirije i Bliskog istoka u sporazumu Islamske države tokom jeseni 2018. godine jasno pokazuju jednu stvar. Sjedinjene Američke Države i Izrael, a po Trumpu su ovo dvoje nerazdvojni, namjeravaju da gunu Rusiju i Kinu u nuklearni sukob. Piše Gordon Duff. Pentagon u potpunosti stoji iza ovoga, želeći da zaustavi Rusiju i Kinu pre nego što se novi sistem oružja u potpunosti rasporedi, a američka pretpostavljena nuklearna prednost zauvek nestane. Postoji drugi razlozi, što ukazuje na nervozu u američkim i izraelskim komandama. Izrael ima više miliona palestinskih taoca, dok su Sjedinjene Američke Države tokom posljednje dve decenije izgradile nuklearna skloništa u Izraelu za i do 250.000 jevrijskih građana, skloništa koje uključuju ICBM silose sa raketama koje mogu pogoditi bilo koje mjesto u Europi. Tokom 2009. godine pregledao sam dokumentaciju koju je držao pakistanski ISI u kojoj je istaknut sporazum između Indije i Izraela da dele ukradenu američku ICBM tehnologiju sa Izraelom kako bi dobili nekoliko raketa dugog dometa s poslom da pogode Severnu Ameriku ili Kinu, svaka sa i do 10 bojevi glava. Ova izvešta je pokazao crteže inženjera korpusa američke vojske za raketne siluse u Izraelu, sposobne za smeštaj ICBM-ova. Američki autor Jeff Gates je sedeo pored mene tokom briefinga sa vrhovnim obeštajnim liderima Pakistana. Američki i izraelski piloti sada u Ukrajini treniraju da poraze S-300 raketni sistem koji je sada raspoređen u Siriji. Ono što nije rečeno je to da je ovo obuka razlog zašto je Rusija upravo zatražila Sjedinjenih Američkih Država da ukloni osoblje belih šlemova iz Sirije, što je očigledno iz tog razloga što Rusija smatra da Sjedinjene Američke Države planiraju veliki napad na Damask pod izgovorom navodnog gasnog napada u pokrajini Idlib. Rusija pokušava da smiri situaciju koja ima ozbiljne posljedice. Dozvolite mi da objasnim. Ako Izrael i Sjedinjene Američke Države odluče da upotrebe stand-off oružje za napad na Siriju i ruske snage u Siriji, legalno u Siriji, a veruje se da upravo to ono što Sjedinjene Američke Države i Izrael planiraju, onda su udari odmazde u skladu sa pravilima angažovanja. Ovo uključuje upotrebu ruskih vazdušnih odbrana veoma dugog dometa, unapređenih S-400 ili boljih, koje su raspoređene za zaštitu ruskih snaga. Potencijalne mete uključuju američke teške bombardere B-1, B-2 iz Katara, američke brodove na Mediteranu, Crvenom moru i Persijskom zalivu i koalicione avione koje pucaju iz istočne Sirije ili iz Iraka ili Turske. Slično tome, izraelski avioni koji pucaju iz Izraela ili preko Libana ili Mediterana mogli bi biti također mete kao i njihove domaće baze unutar Izraela. Rakete su raspoređene unutar Sirije, Iskander M sistem od marta 2016. godine, koji je sposoban da pobedi izraelski Iron Dome, odbrambeni sistem i izbriše izraelska komadna mesta na sirijskoj Golanskoj visoravni ili bilo koju vazduhoplovnu bazu unutar Izraela. Također bi bilo dobro i ispravno, u skladu sa pravilima rata, da to učine čak, iako bi posljedice toga bila eskalacija. To je upravo ono što Sjedinjene Američke Države žele. Mnogima je zbunjujuće vidjeti da režim Sjedinjenih Američkih Država i Kijeva tako blisko sarađuje protiv Rusije, kada je konsenzus bio taj da je Trump proruski. Neko bi mogao malo bliže pogledati u vreme početkom 1990. godina, kada je Trump bio suočen sa finansijskim kolapsom. Njegovo carstvo propalih hotela i kazina, partnerstva sa ličnostima organizovanog kriminala sa dugom istorijom trgovine ljudima i narkoticima, dostiglo je kraj. Ruski novac, opran u Trumpovom carstvu, ukradeni ruski novac iz ruskih komercijalnih banaka, bio je taj koji je Trumpa vratio na noge. Oni koji su bili uključeni, ljudi poput Semiona Mogiljevića, ruskog šefa nad šefovima, i Trumpovog partnera Felixa Satera iz Bauer grupe, oni su podelili milijarde ukradenim sovjetskim deviznim rezervama sa ključnim američkim političkim ličnostima, ne samo sa porodicom Bush, već i sa osobljem bankarskog i regulatornog nadzora, uključujući i dva američka senatora. Nova Rusija je trebao da bude ogoljena, krava muzara, za kriminalne šefove koji su preuzeli kontrolu na Vašingtonu tokom ere Reagana, plan koji je propao sa političkim uzizanjem Vladimira Putina. Stoga, kada ljudi poput Paula Manaforta podržavaju ruske interese unutar Ukrajine, to nije podrška ili prijateljstvo sa Rusijom. Kada je došlo vrijeme, isti ti podržavaoci Rusije su se brzo pridružili Kijevu, obučavajući i opremajući ekstremističke milicije, podržavajući Odesu iz maja 2014. godine i gurajući sankcije protiv Rusije. Osim toga, režim u Kijevu je bio glavni kanal za poplavu bivšeg sovjetskog oružja koje je otišlo u ISIS u Siriji, Iraku i gas sarin, proizveden u Luga laboratoriju u Tbilisiju u Gruziji, koji je korišćen unutar Sirije. Mogli bi razmotriti nedavno ubistvo dopisnika Washington Posta od strane pripadnika službe bezbednosti Saudijske Arabije. Nemoguće je da ovo ne uporediti sa navodnim trovanjem sada živog i zdravog klana Skripalj. Kao dokaz ruskog saučešćstva ili čak samog događaja puštenog u svet mašte, američke sankcije su prešle na veću brzinu.
Postoje čak i autoritativni izvori koji kažu da je Trump naredio Kašogijevo ubistvo. Zapravo, postoji malo dokaza da je Kašogi uopšte bio ugrožen od saudijske vlade, već samo svoje istorijsko sukoba sa Donaldom Trumpom, koji su počeli odmah nakon izbora. Čak i površna istraga nedavnih događaja u svetlu Trumpove vokalne podrške mučenju i ubistvu pokazuje prstom na Belu kuću. Zatim, imamo stvarnu priču iza zloglasnog audio snimka. Sa saudijskom Arabijom je priča drugačija. Naši izvori u Beloj kući nam govore da je Trump dobio audio snimak incidenta već 4. oktobra 2018. godine, iako se Trumpova negiranja nastavila još naredne dve nedelje. Šta smo naučili? Naučili smo da Saudici redovno koriste mobilne laboratorije za patologiju za raspačavanje tela, oni koji su mučili do smrti i naravno, ovo je primarni savjetnik Sjedinjenih Američkih Država u muslimanskom svetu i predsjedavajući Savjet Ujedinjenih Nacija za ljudska prava. Naši izvori nam također govore da je direktorki CIA, Ginny Haspel, sa dugom istorijom rada sa Saudijskom Arabijom i razvijanju ovih tehnika, da dokaz u ubistvu Kašogija, audio snimak, u roku od nekoliko sati iz NCA. Izvori nam govore da su kopije strašnog ubistva i komadanja odmah otišle senatorima Tomu Cottonu i Marku Rubiju, savjetniku Bele kuće Johnu Boltonu i Jaredu Kushneru i da ih je predsjednik Trump više puta preslušao 4. oktobra 2018. godine. Dve nedelje kasnije, on je priznao da zna za snimak, nikada ne priznajući kada je saznao, i njegov odgovor je bio da naredi nove sankcije protiv Rusije i Irana. Moglo bi se istaći da je Kašogi radio za Washington Post, novine, koje su posebno kritikovale Trumpa u politiku. Trump je više navrata otvoreno zagovarao da su potrebi nasilje protiv novinara Washington Posta, što su njegovi saudijski prijatelji primili previše k srcu. Bezos, čije su kompanije čista meta Trumpove kritike, nije pominjao Trumpa po imenu, već je oštro kritikovao predsjednikove napade na medije. Greška je bilo kog izabranog zvaničnika, po mom mišljenju, mislim da ovo nije baš jedinstveno mišljenje, da napada medije i novinare, rekao je on Davidu Rubenšteinu u intervju u ekonomskom klubu u Washingtonu. Ako bismo postali zaverenički nastrojeni, možda i delom, ali dobro u okviru poznato administrativnih praksi i zasigurno u skladu sa Washingtonom nedeljnim ponašanjem, ne bi bilo čudno saznati da je Trump, zajedno sa Johnom Boltonom i Ginom Haspel, u potpunosti umešan u Kašogijevo ubistvo. Jednostavno rečeno, upravo takvo razmišljanje koje se uklapa u dugotrajne metodologije Trumpovog režima stavlja nuklearni Armagedon na sto zbog sirijskog sukoba. Ništa od toga ne uključuje američke strateške interese ili čak tajnu globalističku zaveru, prenosi V Tribun. Poljske vlasti planiraju da razmeste na svojoj teritoriji diviziju armije Sjedinjenih Američkih Država, na što zvanično Moskva već ima odgovor. Sergej Šojgu rekao da će Rusija morati da odgovori adekvatnim merama ako se u Poljsko razmesti divizija američke vojske. U tim uslovima mi treba da budemo spremni da neutrališemo moguće vojne pretnje na svim pravcima, rekao je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu tokom zajedničkog zasedanja Ministarstva odbrane Rusije i Belorusije. Prema njegovom mišljenju, planovi Varšave su kontraproduktivni i ne doprinose miru u regionu. On je naglasio da Rusija ne juri u vojnu konfrontaciju sa Zapadom i da stremi ka saradnji u sferi bezbednosti. U posljednje vrijeme u Poljskoj se podižu tenzije oko navodne vojne ugroženosti od strane Rusije i Varšava je pokrenula program povećanja poljske armije u ljudstvu. A u međuvremenu su na poljskoj teritoriji razmeštene multinacionalna borbena grupa NATO pakta i okopna brigada armije Sjedinjenih Američkih Država. Poljske vlasti također planiraju da izdvoje oko 2 milijardi dolara za izgradnju baza za američku okopnu diviziju kod gradova Bydgoszcz i Torunj, prenosi Pravda. Četvorica američkih vojnika su teško povređeni u masovnoj saobraćajnoj nesreći koji je izazvao sneg u norveškoj provinciji Trøndelag. Amerikanci su došli u Norvešku na vojnu vežbu NATO alijanse, koja će početi u četvrtak 25. oktobra. Pre početka same vežbe, 7 američkih vojnih vozila je učestvalo u masovnoj saobraćajnoj nesreći koja je izazvana velikim snežnim padavinama i slabom vidljivošću. Jedan deo tih vozila su se međusobno sudarili, dok su ostali sleteli sa puta. Svi vojnici su tada zatražili medicinsku pomoć, a dvojica su helikopterom hitno prebačeni u bolnicu. U Norveškoj uveliko traju zimski uslovi, a američki vojnici su vjerojatno zaboravili da ako krenu na Rusiju, prvo treba da se izbore sa snegom i hladnoćom. Vazduhoplovne snage nijedne države na svetu ne žele da se susretnu s S-400 u borbi. Ovako o ruskom protivraketnom sistemu piše američki National Interest. Sa njima se ne sme šaliti, naglašava se u članku. Navodi se kako je razvoj preteča S-400, tačnije S-300, započeo još 60. godina prošlog veka. Od tada je ovaj sistem konstantno unapređivan, ističe američki časopis. PVO raketni sistem S-400 Triumph namenjen uništavanju aviona, balističkih krstarećih raketa, nadzemnih meta, može uništiti ciljeve na 400 km udaljenosti na visinama do 30 km, piše Glas Moskve.